Pratite pregled vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Ja sam Aleksandra Kenig. Pripadnici policije u Sremskoj Mitrovici su prilikom pretresa po naredbi sudije za prethodni postupak u stanu 35-godišnjeg muškarca pronašli i zaplenili 7 paketića biljne materije sumnjive na marihuanu, ukupne težine oko 550 grama i 2 digitalne vage za precizno merenje. Nakon veštačenja protiv osumnjičenog za neovlašćenu proizvodnju i stavljanje u promet opojnih droga, bit će podneta krivična prijava nadležnom tužilaštvu. Ministar trgovine, turizma i telekomunikacija Srbije Rasim Ljajić izjavio da je broj izdatih vaučera za ovu godinu za odmor na turističkim destinacijama u Srbiji danas prešao cifru od 20.000, što je veoma ohrabrujući podatak za domaću turističku privredu. On je rekao i da je u prva tri meseca ove godine ostvaren porast ukupnog broja dolazaka turista za 17% u odnosu na isti period prošle godine, kao i da je domaćih turista bilo više za 16% u odnosu na prva tri meseca prošle godine, a stranih čak 19% više. Kada je u pitanju devizni priliv od turizma za prva tri meseca, on iznosi 188 miliona evra i za 21% je veći nego u prva tri meseca prošle godine, dodao je Ljajić. Gas Feromon će od 1. juna imati nove niže cene prirodnog gasa za javno snabdevanje. Cena za grupu kupaca mala potrošnja domaćinstva će umjesto dosadašnjih 34 dinara i 69 para po kubnom metru, bez PDV-a biti 33 dinara i 37 para, odnosno 36 dinara 70 para sa PDV-om. Stopa poreza na dodatu vrednost je 10%, saopštio je ovaj javni snabdevač. U saopštenju koje je potpisao Vladimir Kovačević, koordinator trgovinskog poslovanja, se dodaje da je Gas Feromon za ovu odluku danas dobio saglasnost Agencije za energetiku Republike Srbije, pa je odluka validna i stupa na snagu od 1. juna. Prirodni gaz za domaćinstva biće jeftiniji za dinar i 32 pare po kubiku. Sutra u Novoj Pazovi zbog elektromontažnih radova od 11 do 14 časova bez napona će ostati trafostanica Vojvodina i trafostanica Zorčić. U slučaju lošeg vremena ovi radovi se odlažu. Prezentacijom znanja i umeća koje su tokom školovanja stekli iz zanata i smerova, učenici i profesori tehničke škole obeležili su danas dan škole i 70 godina postojanja i rada škole. Ovo je samo jedan u nizu sastanaka tehničke škole sa privrednicima i predstavnicima lokalne samouprave u cilju da se pruži uvid u teorijsko i praktično znanje učenika kako bi nakon školovanja lakše našli zaposlenje, istakao je na proslavi Lazar Đukić, direktor. Tehnička škola iz Stare Pazove obrazuje učenike u tri područja rada i to mašinstvo, i obrada metala i grafičarstvo i saobraćaj. Trenutno ima 18 odeljenja. Proslavi su prisustvovali brojni gosti, predstavnici drugih škola, predstavnici lokalne samouprave i privrednici sa teritorije opštine Stara Pazova. Sinoć je u Staroj Pazovi nastupio folklorni ansambl Đevin iz Bratislave iz Slovačke Republike. U dvočasovnom programu publika je mogla da vidi pesme, igre i običaje iz svih krajeva Slovačke. Iako su prvi put bili u Pazovi, u Srbiji su već bili pre dve godine kada su imali nastup u Aradcu, na koji imaju lepa sećanja, tako da su se opet rado odazvali pozivu da gostuju u našoj zemlji. Ove godine folklorni ansambl Đevin obeležava 30. godišnjicu postojanja, a osim igrača iz Bratislave i okoline, poslednjih nekoliko godina imaju i nekoliko članova iz Srbije, pa tako i iz Stare Pazove koji trenutno tamo žive i rade. Sutra će gosti zajedno sa domaćinima folklornim ansamblom Klasje nastupiti na festivalu Tancuj Tancuj u Gložanu. Nakon jednomesečne pauze, Udruženje hranitelja Široko srce iz Stare Pazove sutra ponovo organizuje proslavu rođendana dece u njihovim porodicama. Ovom prilikom će slaviti deca rođena u maju i u aprilu, tako da će se na stolu naći 5 torti, a predsjednik opštine Stara Pazova Đorđe Radinović je kao i uvijek do sada obezbedio poklone. Druženje koje doprinosi boljem upoznavanju dece u hraniteljskim porodicama počeće sutra u 12 časova u klubu za dnevni boravak u Staropazovačkom parku. Sutra će u holu pozorišta u Staroj Pazovi biti održana promocija knjige Životna priča autora Dragana Đage Beljića. U pitanju je njegova prva zbirka pesama, iako piše već godinama. Bavi se i muzikom i neke od njegovih pesama nalaze se na 3 CD-a koje je snimio u sobstvenoj obradi i muzički i glasovno, a sada i u ovoj zbirci koju je izdao Centar za kulturu Stara Pazova.
U 29. kolu Srpske lige područje Vojvodina fudbaleri Omladinca sutra će u Novim Banovcima dočekati ekipu TSC-a iz Bačke Topole. Dunav iz Starih Banovaca će igrati u Šidu protiv Radničkog, a Radnički iz Nove Pazove će biti gost Banata u Zrenjaninu. U 29. kolu Novosadsko-Sremske lige u nedelju će Jedinstvo iz Stare Pazove igrati u Gložanu protiv Budućnosti, a Sremac u Vojki sa Veternikom. U opštinskom derbiju 28. kola Sremske lige u nedelju u Belegišu će se sastati Hajduk 1925 Podunavac i Jadran iz Golubinaca. Sve utakmice će početi u 17 časova. Vreme sutra sunčano i još toplije. Duvaće slab do umeren jugoistočni vetar. Maksimalna temperatura u Staroj Pazovi 29 stepeni. To bi bilo sve u ovom izdanju vesti. Hvala vam na pažnji i ostanite uz naš program. Doviđenja.